Mi je Vlada Stošić, ja sam jedan od kandidata za predsjednika Opštinskog fudbalskog saveza, ja jesam sam razgovarao i konsultovali smo se. Ključni problem je u tome da se ovdje ispoštuje odluka Fudbalskog saveza Srbije, koja je validna, legitimna, u skladu sa statutom, doneta od strane odbora za hitna pitanja. Ta odluka važi na teritoriji cijelog Fudbalskog saveza Srbije i po toj odluci ja sam i podneo moju kandidaturu u roku koji je predviđen tom odlukom. Iza toga dolazi onda pitanje ispravnosti, dakle, verifikacije moje kandidature, i to je ključni problem. Ja bih voleo da nam pomognete, s obzirom da u usvajanje statuta, odnosno poslovnika o radu, upravo u tački broj 11 ne definiše, dakle, ovu odluku legitimno, i ključni problem je, i želja svih ovdje ljudi jeste da ova skupština bude legitimna i u skladu sa propisima Fudbalskog saveza Srbije. Ovo je, ponavljam još jednom, službeni list i vlasnik Služba Fudbalskog saveza Srbije. Odluku je potpisao predsjednik Tomislav Karadžić. Doneta je, ja ne vem da je ona validna. Nemoguće je da ta odluka je u suprotnosti sa bilo kojim statutom i bilo kojim poslovnikom o radu. I osim toga, ovdje još stoji još jedna tačka koju nismo prošlog puta čitali, to je da kandidat koji je obavljao funkciju predsjednika opštinskog, okružnog, područnog ili gradskog saveza u prethodnom uzastopu na 3 mandata, ne može se ponovo kandidovati za tu funkciju. Šta da smo imali takvu situaciju? Mi ne imamo takvu situaciju. Šta onda? To su ključne pitanje i delegati očekuju da date jedan korektan, pošten odgovor u interesu fudbala i fudbalske Srbije, da odavde, ja sam prošli put rekao, odne jedna lepa slika iz fudbalskog grada Pirota. Ja, kao neko ko je isto član Fudbalskog saveza Srbije, kao zamenik direktora mreže koordinatora bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije, ja ću poštovati odluku Fudbalskog saveza Srbije koja je službeno i zvanično objavljena i koja nije u kohesi sa bilo kojim institutom. Znači, to je odluka koja se odnosi, ponavljam još jednom, odluka o dopuni odluke o demokratskim predizbornom, znači, postupku pri izboru predsjednika Fudbalskog saveza i nosilaca značajnih funkcija u savezu. To je odluka koju svi moramo da poštujemo koji smo sistemu Fudbalskog saveza Srbije. Ko osjeća da pripada organizaciji.